Hvaljen Isus i Marija i poštovanje braćo i sestre. Danas bih vam htio pročitati poslanicu Rimljanima, poglavlje 14. Kaže ovako: ljubav prema slabima. Slabog u vjeri priljubite, ali ne da se prepirete o mišljenju. Netko vjeruje da smije sve jesti, slabi opet jede samo povrće. Tko jede, nek ne prezire onog tko ne jede. Tko pak ne jede, nek ne sudi onog tko jede. Ta Boga je prigrlio. Tko si ti da sudiš tuđeg slugu, svojem gospodaru i stoji i pada? A šta jače, jer je moćan, jer je gospodin da ga podrži. Netko razlikuje dan od dana, nekomu je opet svaki dan jednak, samo nek je svatko posve uvjeren u svoje mišljenje. Tko na dan misli, poradi gospodina misli, i tko jede, poradi gospodina jede, zahvaljuje Bogu, i tko ne jede, poradi gospodina ne jede i zahvaljuje Bogu. Jer nitko od nas sebi ne živi, nitko sebi ne umire. Doista, ako živimo gospodinu, živimo, i ako umiremo gospodinu, umiremo. Živimo u idakle ili umiremo gospodinu smo. Ta Krist zato umre i oživi, da gospodar bude i mrtvima i živima. A što ti sudiš brata svog, ili ti što prezireš brata svog, ta svi ćemo stati pred sudište Božje. Jer pisano je: života mi moga, govori Gospodin, prignut će se pred menom svako koljeno i svak će jezik priznati Boga. Braćo, prvo da ovako kažem, sva slava našem Gospodinu Isusu Kristu, Sinu Božijem. I kao što rekoh, evo, pročitao sam jednu iz poslanice Rimljanima, poglavlje 14. ljubav prema slabima. I ja ovako kažem, sa nadahnućem Duha Svetoga, htio bi vam reći otprilike o čemu se ovdje radi. Netko će reći tko možda razumije ili ne razumije, reče: pa razumijem šta sam pročitao, da ne sudim, da ovo, sve to stoji. Međutim, ja vam to ovako, ja uvijek kažem, jer je to tako, znači sa nadahnućem Duha Svetog, ću vam sada ovako reći. Kaže: slabog u vjeri priljubite, ali ne da se prepirete o mišljenjima. Naime, braćo moja i sestre, čak i ja ponekad dođem u tu neku svoju, hajmo reći, ljudsku, a ja bih rekao to nekako ljudski, mi volimo, sad netko će reći, evo recimo ja srijedom i petkom volim postiti. Znači volim postiti. Međutim, šta se desilo? Desilo se to da ja jučer sam pojeo malo mesa iz razloga tog što ja još uvijek ne živim sam. S tim da sam rekao, eto, srijedu ću i petak uzeti da budem bez mesa. Ok, ja ću to kad budem bio i ispovijediti, ali ovdje dolazimo do toga što vam hoću reći. Znači, kaže: slabog u vjeri priljubite, ali ne da se prepirete o mišljenju. Naime, mi ćemo dosta puta kao ljudi voljeti se prepirati, možda zato što mi više znamo, u tom trenutku dobijemo i onda tu osobu hoćemo ispraviti, možda na pravilan način naš, sigurno da je pravilno, ali opet, ako se prepiremo, pazite, ako se prepiremo, a znamo da je samo jedna istina, da je Gospodin Isus Krist Sin Božji, znači, mi koji vjerujemo ne bi se trebali prepirati u našoj vjeri. Znači, ovdje nas poziva da se, ako netko je u manjeg neznanja, pomogni mu, objasni mu malo to drugačije, ne reći muraš ovako. Kad kažeš nekom, recimo, ako vi kažete nekom muraš tako, ti s time zapravo nabacuješ njemu jednu vrstu male krivice. Možda to zvuči onako sa strane smiješno, ali ako ti kažeš moraš, ti s time njemu stavljaš neku barijeru krivice možda. Možda je on slabije u vjeri, a onda još ti kažeš moraš, on će se kasnije osjećati potišta, nego će misliti, pa vidi, zbilja je ovaj u pravu bio. Ne, nego ga samo prigrlite i objasnite mu to, pa otvorite Bibliju, pročitajte mu, ako u tom trenutku ne dobijete što bi trebalo reći sa nadahnućem Duha Svetoga. Nemojte se uplašiti, zapravo trebate prigrliti, i tu nas poziva Gospodin Isus Krist Sin Božji, da mi prema slabima ne budemo mi visoki, nego da mi budemo niži od tih koji su slabi, pa da ih prigrlimo. Znači, ako ti znaš puno više, onda ti budi niže i pokaži mu da on
u sebi osjeti, aha, vidiš, trebao sam malo ovako, a ne, ti bi morao ovako, ti moraš ovako. Jer kad kažeš ti bi morao ovako, ti sebe postavljaš kao nekim, ajmo reći, zakonom. A zapravo ne se postavljati kao prepreka, nego trebaš biti otvoren srca. Mi nismo svi, ajmo reći, u tom da uspijemo toliko naučiti, ali ne smijemo ni pridodati sebi pa da, ajmo reći, se prepiremo, jer to nije baš, ajmo reći, lijepa stvar. Onda kaže, netko vjeruje da smije sve jest, slabi opet jede samo povrće. Tko jede, nek ne prezire onog tko ne jede. Tko pak ne jede, nek ne sudi onog tko jede. Ta Boga je prigrilio. Tko si ti da sudiš tuđeg slugu? Svojem gospodaru stoji i pada, a stajaće jer je moćan gospodin da ga podrži. Naime, ovo je jedna od lijepih rečenica. Znači, dosta ljudi vjeruje da treba jesto tako. I ok, ako on je uvjeren, on jede. Mi ne znamo, recimo, evo, ja ne mogu znati šta moj susjed jede. Možda moj susjed jede svaki dan meso. I on jede, ali svaki dan i moli se. I blagosliva. I sada ja njega, kad bi njemu pričao i kad bi ja sad njemu govorio, znaš, ne bi trebao jest meso, trebao bi, znaš, jest ovako. S time ja njemu stavljam svoje pravilo, svoje uvjerenje. A tko sam ja da stavljam njegovo uvjerenje? Znači, nije njegovo uvjerenje, nego on jede i poštuje i slavi Gospodina Isusa Krista, Sina Božjeg. On slavi i poštuje. Ali ako je on možda tako naučio, on je tako naučio. Možeš mu naravno dati možda prijedlog onako lagano, ali ne ono, znaš, ti bi mogao ovako, ne smiješ ovako, jer s time, opet kao i na početku što sam rekao priče, opet stavljaš barijeru između sebe, drugog čovjeka i ti praviš neki zakon koji ne bi trebao praviti zakon. Ti ne bi trebao. Čovjek ne bi smio praviti zakon između sebe i svojih vjernika i na kraju, kada praviš ti svoj zakon, kako onda misliš, kako bi sad to opisao, ako kaže netko vjeruje da smije sve jest, slabi opet jede samo povrće. Znači netko je uvjeren da on mora pojesti danas meso, a netko će danas pojesti povrće. Ovaj koji pojeo danas meso, on je blagosliva, slavi Gospodina Isusa Krista, Sina Božjeg. Ide sve na mise i crkvu, ide sve, poštuje sve. Ti jedeš recimo samo povrće, ne znam, 3 puta tjedno ili 5 puta tjedno. Onda opet ne bih ti koji jedeš povrće smio baš reći onom tko jede meso, zašto jedeš stalno meso. Onda, ili on će tebi govoriti. On je naučio tako, ali ista ljubav vas vodi. Slava Gospodinu Isusu Kristu, Sinu Božjem. Jer na kraju ovog dana i na kraju sve te riječi, slava Gospodinu Isusu Kristu, Sinu Božjem. I apsolutno ništa drugo. Znači, on slavi Gospodina Isusa Krista, Sina Božjega, na način kako je on umio i misli, ti slaviš na svoj način. Kako ti misliš, slaviš Gospodina Isusa Krista, Sina Božjeg. Tvoje mišljenje, njegovo mišljenje možda može biti drugačije, ali imate istu ljubav. Možda je on slabiji, možda si ti slabiji, možda je u njegovim očima si ti kao malo slabiji, a ti gledaš njega u očima, a zapravo isto je. Kaže, tko jede, neka ne prezire onog tko ne jede. Tko pak ne jede, nek se ne sudi onog tko jede. Ta Boga je prigulio. Tko si ti da sudiš tuđeg slugu? Naime, mnogo puta sam znao i čak prije svog vlastnog krštenja govoriti tako kao, jao vidi ova jede, ja tad nisam kužio neke stvari, nisam mogao. Zapravo sad tek kužim i slava Gospodinu Isusu Kristu, Sinu Božjem, i hvala Gospodinu Duhu Svetom na nadahnuću i hvala Bogu Otcu, Gospodinu Otcu, jedinom i pravom Otcu, Gospodinu Bogu Otcu svemogućem. Jer ja tada nisam kužio i evo to je ono, kad dobijete tu ljubav i onda shvaćate, kaže tko jede nek ne prezire onog tko ne jede. Koliko se puta znalo desiti da sjednete za ručak i sin, kćer ili otac neće da jede puno i vi kažete pa moraš jest da budeš zdraviji. Ako on zbilja ne može jesti ili je pojeo malo, onda on očigledno nešto osjeća da ne može. Mi ljudski sve guramo, mi ljudski jednostavno guramo, mi da možemo, ispada kao da bi kamenje u usta gurali. To je fascinantno
kad gledamo, znači mi doslovno ljudski uzimamo kao da uzmemo kamen i guramo čovjeku. Znaš, moraš jest, bit ćeš zdraviji. Jel sigurno ćeš biti zdraviji ako puno jedeš? Da li ima negdje neka znanstvena studija da ljudi koji puno jedu su zdraviji? Nema, ali mi se ljudski vodimo, smatramo da netko tko možda manje jede ili neće taj dan baš puno jest, smatramo da se s njim nešto dešava. Ne, naprotiv. On svoje tijelo možda liječi tako. Mi ga možda liječimo drugačije. A kaže, tko pak ne jede, nek ne sudi onog tko jede. Naime, ima ljudi koji recimo uzmu petak i apsolutno samo vodu. I sad zamislite se, dođete u društvo i svi jedu čips, kola, čokolada, alkohol i sve to. I sad, ako ja dođem i kažem njemu, pa ti bi kaže, tko pak ne jede, nek ne sudi onog tko jede. Znači sad ja sam uzeo petak i neću ništa, primjer, da petkom ništa ne jedem. Ja nemam pravo sad doći drugom reći, znate, morate ovako, morate onako. Ne, mene zapravo kolege pitaju. Ja njima kažem, petak je, danas ću ribu jest, ne bih htio meso i to, i oni podržavaju to. Ali recimo, ja nikad nisam došao sad, recimo, ja jedem i govorim, zašto ti ne jedeš? Ili ja ne jedem i sada nekog napadam tko jede. Recimo, ako ja petkom, ako ću ja biti petkom ili ne znam, subotom samo na vodi, ja onda nemam pravo govoriti, znaš, i ti bi trebao tako. Jer opet dolazimo na onaj neki početak gdje mi kao ljudi sebe stavljamo. Sebe, ljudski sebe stavljamo kao da smo mi glavni. I sudimo svakog, znaš, ti bi trebao ovako, ti bi trebao onako. Ne. Jer kaže ovdje, tko si ti da sudiš tuđeg slugu, svojemu gospodaru i stoji i pada, a stajače jer je moćan gospodin da ga podrži. Znači ovdje jednostavno nam je riječ rečeno, gospodin Isus Sin Boži, gospodin Bog Otac svemogući, gospodin Duh Sveti. Znači mi nemamo pravo, ja ili bilo tko od nas, kao vjernici, stati pred osobu i reći osobi, znaš, ti bi morao ovako, znaš, ne smiješ jest ovo, pa znaš, petak ti je, pa srijeda ti je, pa post je. Mi nemamo kao ljudi pravo čovjeku nekom reći, ti bi trebao. Možemo ga uputiti ili objasniti mu ako on hoće to prihvatiti, ali reći mu da on griješi zato što jede, to je malo ružno. Jer s time mi zapravo onda sebe stavljamo kao da smo mi neki zakon, a to nikako ne smijemo raditi, jer to nije ni naše, ni moje, da ja sad dođem i kažem, sjedem s vama i vi jedete, recimo ja uzet ćemo petake i vi jedete biftek, a ja recimo jedem ribu i sad ja gledam u vas i kažem, pa znaš, petak ti je ne bi smio. Znači ja s time šta radim? Znači ja sebe stavljam kao da sam ja veći od tebe. Pa tko sam ja da kažem to? Tko? Ne. Naprotiv, kad bi ti meni rekao zašto jedeš ribu, kad bi se došlo do takve teme, ja rekao, pa eto, odlučio sam tako. I to je pohvalno. Odlučio sam zašto poradi gospodina Isusa Krista, Sina Božjega. A ljudski, nemojte nikad nekom drugom govoriti. I onda ide još jedna lijepa stvar, kaže, netko razlikuje dan od dana, nekom je opet svaki dan jednak. Samo nek je svatko posve uvjeren u svoje mišljenje. Tko na dan pomisli, poradi gospodina misli. I tko jede, poradi gospodina jede. Zahvaljuje Bogu. I tko ne jede, poradi gospodina ne jede i zahvaljuje Bogu. Znači, ovdje je sve rečeno. Sve rečeno ono što sam gore objasnio. Znači, pazite sad ovo. Znači, kaže, netko razlikuje dan od dana. To je bilo tako, čak i ja nekad kažem, i danas mi je dan i jučer mi je dan onako isti, u smislu obavljanja svoja, onako nekako to. Kaže, kaže, nekomu je opet svaki dan jednak. I zbilja, kad gledate nekad kažem, pa opet danas isti dan koji jučer bio, ok, išao sam na misu i sve, ali opet ne kažem u ružnom kontekstu, pa opet mi je dan isti, nego onako, ljudski čovjek uvijek voli to gledati, nešto uvijek mjeriti, mi nešto ljudi uvijek mjerimo, uvijek idemo nekim ljudskim pogledima, pa uvijek mi isti dan. Ok, isti nam je dan, ali ima jedna stvar koju ovdje kaže, samo nek je svatko posve uvjeren u svoje mišljenje. Tko na dan misli, poradi gospodina misli. Kaže, ako smo danas, primjer, jeli meso, blagoslovili, otišli na misu,
pomislimo, svaki dan slavimo ime Gospodina Isusa Krista, Sina Božjega, to je naše mišljenje i naše uvjerenje. Znači, ako sam ja danas to napravio, ja sam zahvalio Gospodinu. I Gospodin Isus Krist, Sin Božji, zna moje srce. Sada kaže, tko na dan misli poradi Gospodina misli, i tko jede poradi Gospodina jede, zahvaljuje Bogu, i tko ne jede poradi Gospodina ne jede i zahvaljuje Bogu. Ovdje nam je sve rečeno. Znači, ako vi danas jedete poradi Gospodina Isusa Krista, Sina Božjega, i Gospodina Boga Oca Svemogućeg, s Duhom Svetim. Znači, šta vam ovdje hoće reći? Ovdje vam hoće reći, vi danas jedete, ja danas ne jedem. Vi sutra ne jedete, ja danas jedem. Znači, vi jedete poradi Gospodina Isusa Krista, Sina Božjeg, kao što ja ne jedem, ili vi ne jedete, a ja jedem. Znači, zahvaljujete i vi Gospodinu Bogu Ocu Svemogućem i Gospodinu Isusu Kristu, Sinu Božjem, i ja tako isto. Znači, o čemu se radi? Radi se o tom da ne sudimo nikog, da ne osuđujemo nikog, da ne mislimo mi da smo iznad zakona, da ne pravimo mi svoj zakon mimo onog što nam je Gospodin Isus Krist, Sin Božji, dao. Znači, apsolutno da mi to ne radimo. I kaže, jer nitko od nas sebi ne živi, nitko sebi ne umire. Doista, ako živimo, Gospodin živimo, i ako umiremo, Gospodin umire. Živimo li dakle ili umiremo, Gospodin ili smo. Ta Krist zato umre i oživi, da Gospodar bude i mrtvima i živima. A ti što sudiš brata svoga ili što prezireš brata svoga, svi ćemo stati pred sudište Božje. Jer pisano je, života mi moga, govori Gospodin. Prignut će se pred mnom svako koljeno i svaki jezik će priznati Boga. Ovdje je jedna ljepota. Znači, nemojmo suditi brata svog, nemojmo suditi prijatelje, kolege, roditelje, nemojmo nikoga suditi. Zašto? Jer ćemo jednog dana svi stati pred sud Božji. Znači, svi ćemo stati. I sad, ovo je duboko i duhovno za objasniti, ali evo, zamislite samo dan kad bi stali pred Gospodina Isusa Krista, Sina Božjega, i da nas on samo pita jednu rečenicu. Pusti nam, pokaže nam, prikaže nam i kaže, pa zašto si sudio prijatelju? Zašto si rekao prijatelju taj dan? Zašto si mu rekao da treba ovako, mora tako jest, zato ako ne jede tako da će uvrijediti? Zašto si to rekao? Jer taj isti prijatelj tebi nije rekao za jelo. On te je poštovao jer ti poštuješ mene, Gospodina Isusa Krista, Sina Božjeg. Ali ti si ipak htio na nekakav svoj ljudski način njemu prepriječiti njegovo uvjerenje i njegovo mišljenje da on danas možda pojede, ne znam, komad mesa ili da danas ne jede, ali ti si ga uvjerio da bi on morao tako i tako. Jer kaže, slabog u vjeri prigrlite, ali ne da se preprijete o mišljenjima. Znači, on je možda slab u vjeri, možda je jak u vjeri. On ima svoje uvjerenje, ti imaš svoje uvjerenje. Ali jednu istu ljubav i on, i ti, i ja, i svi mi imamo. A to je Gospodin Isus Krist, Sin Božji. I to je sve. Znači, to je apsolutno sve. To je jedna jedina istina na ovom svijetu. Gospodin Isus Krist, Sin Božji. I to je to. Znači, nema lijevo, nema desno. Netko voli jest tako, netko voli jest ovako. Ne mogu ja, nemam pravo doći u drugu kuću i reći ti moraš jest ovako, ti griješiš, nas mora bi ovako. Niti on ima doći meni. I njega i mene ista ljubav veže, Gospodin Isus Krist, Sin Božji. Ali, možda su nam mišljenja drugačija. Pa ja ću poslušati njega. Pa ću ja pokušati, pa doći u sobu, pa ću se pomoliti. Pa ću probati da vidim kako je to bez mesa biti tjedan dana. Pa vidi, ako ide tjedan dana bez mesa, onda ću smanjiti meso da jedem jednom tjednu. Pa će se onda desiti da ga ne jedem možda nikako. Opet, ko sam ja, dolazimo na taj početak da ja i mi i svi pravimo zakon kako bi mi htjeli. Jer to je, pazite, mi pravimo zakon po nekakvim svojim percepcijama, a ne onako kako bi trebalo se voditi kako piše u Svetom pismu. Ljudi moji, znači nije apsolutno nikog ne osuđujemo, niti treba osuđivati, nego treba prigrliti svakog koji je slab u vjeri. Ali mi ako mi mislimo da smo jaki, onda mi moramo biti još slabiji
i prigledati tog ko je slab i pokazati mu da je i on zapravo jak, kao i mi. Mi možda jesmo kao jaki, ali uvijek se postavimo prema onim slabijima da im pokažemo da nisu slabi. Jer nitko možda nije toliko slab. Ali ga ne trebamo ni sputavati na takav način. Ne trebamo reći, znaš, eto, ti bi trebao tako jer to je loše, ovo ono. Jer pazite, zašto se desi možda ta neka razdor između nas vjernika? Zato što jednostavno svako bi htio nekako ubaciti se i dati neko mišljenje koje zapravo može napraviti razdor. Znači, opet vam kaže, lijepo piše, pročitajte 5, 10, 15, 20 puta ako treba. Znači, slabog u vjeri privilite, ali ne da se prepirete o mišljenju. Netko vjeruje da smije sve jest, slabi opet jedu samo povrće. Tko jede, nek ne prezire onog tko ne jede. Tko pak ne jede, neka ne sudi onog tko jede. Ta Boga je privilio. Znači, ta Boga je privilio. Znači, gospodin Bog, Otac Svemogući ga je privilio. Što znači to? Znači, vi koji jedete, poštujete, gospodin Bog, Otac Svemogući vas voli. Onaj tko ne jede, isto kao i vas, gospodin Bog, Otac Svemogući je privilio. I vi koji jedete, i vi koji ne jedete, i onaj tko misli da mu je svaki dan isti, i sve to, gospodin Isus Krist, Sin Božji, sve nas voli, gospodin Bog, Otac Svemogući, sve nas voli. Sa gospodinom Duhom Svetim. Znači, o čemu sad da vam kažem? Znači, idemo iz početka. Kad sjednete negdje u društvu, netko voli jest ovo, netko voli jest ono. Ali istu ljubav imate. Pazite, ljudski je to teško nama, jer ja znam u čemu je kod nas ljudski, čak i po mene to nekad povede ta ljudskost, a zapravo trebalo bi biti ponizni i šutiti. Ali eto, čovjeku je to valjda neka, kako bi ja to rekao, ne bih smio reći da je to kao, nije to neka mana. To je kod čovjeka koji osjeti takvu ljubav i on bi sad htio tu ljubav toliko prenijeti na drugom, ali ako ćete prenijeti tu toliku ljubav, onda morate to polako. Jer ta drugi čovjek možda će uznemiren biti, jer će misliti da ga vi napadate. Ne da ga napadate u lošem kontekstu, ali on je danas se možda čovjek neko probudio, možda ga danas glava boli, možda nekog danas zub boli. I on dođe na posao. Kad treba jest, blagoslovi, zahvali gospodinu Isu Kristu, Sinu Božji. I onda, recimo, vi sa strane koji možda postite, vidite da on jede i to se možda vama u vašim nekakvim mislima protivi, kako bi se rekao, vašem uvjerenju. Ali on ne griješi, kao što i vi ne griješite. Nastaje onaj drugi problem, kad bi vi svoje mišljenje htjeli njemu reći na kontekst da ne smiješ to raditi, da ćeš napraviti grijeh. Jer pazite, kao što i vi, i ja, i svi mi odemo u ispovjedoncu i ispovjedamo svoje grijehe. Tako i ako on griješi, i ako vi griješite, onda to je za sebe. Ali ako vidite, možete mu jedino uz riječi neke objasniti ili pitati ga ovo, ono, ovako, ali svaka vrsta, te neke vrste, kako bi se rekao, nabacivanja, to je, znate kako ono, evo, uzet ćemo jednu perspektivu pa ću vam sad opisati nešto. Primjer, ja sad, evo, uzet ćemo ovako. Bacite se samo ovako na jednu stvar. Dođe kod vas, recimo, neki prijatelji i vi njima pripremite jelo. I oni kažu, ali mi bi htjeli ovako. I vi napravite opet. I oni kažu, a mi bi htjeli onako. I vi opet napravite. On kaže, znaš, a bolje je bilo da ste ono prvo ostavili. Kako bi se vi osjećali? Pa vrlo vjerojatno rekao, pa sam vam prvi puta tako napravio, zašto ste me onda tražili da napravimo ovo drugo pa treće jelo. To vam je isto tako kada bi vi došli ili ja ili bilo koji rekao ovom, znaš, ne bi smio ti jesti danas to, ti bi trebao jesti ovo. Mi možemo pridjeliti nekog kog je slab u vjeri, ali se ne smijemo prepirati. Ne smijemo se prepirati, ne smijemo jedan drugome govoriti ti bi trebao ovako, ti znaš ne smiješ ti ovako pa ti moraš ovako. Jer zašto? Zato što kaže ovako, i tko jede poradi gospodina jede, zahvaljuje Bogu. I tko ne jede poradi gospodina ne jede i zahvaljuje Bogu. A tko na dan misli poradi gospodina misli. Znači, dan kad počne i dan kad završi, kad jedeš ili ako ne jedeš,
kad moliš, radiš sve poradi Gospodina Isusa Krista, Sina Božjega i Gospodina Boga Oca Svemogućega i Gospodina Duha Svetoga. I to je cijela jedna lijepa, savršena istina. Da mi kao vjernici, kao kršćani, ne trebamo i ne bi smjeli osuđivati. Razumijem ja taj dio našeg ljudskog poriva nekog gdje mi bi htjeli sve to odjednom promijeniti, ali to treba ići polako. I ja znam, ja sam po sebi nekad takav. Treba ići sve polako. I pazite, ako uzmete recimo, ne znam, uzmete sjeme drveta ili ruže, kad posadite to sjeme, pa to sjeme ne izraste u jednoj sekundi, u jednoj minuti, ono raste polako. Njemu treba sunce, kiša, treba toliko stvari, vi pazite sve na to. Tako i kao čovjek, netko danas će pojesti, netko danas neće pojesti, netko će danas biti na vodi, netko će danas pojesti više nego što možda kao treba. Ali on opet jede poradi Gospodina Isusa Krista, Sina Božjeg. I to je jedina istina, znači Gospodin Isus Krist, Sin Božji. I tu nas ta ljubav treba voditi. I ništa drugo. Mi možemo imati mišljenje možda, hajmo reći, koje kako drugačije, ali ne bi smjeli nikad imati mišljenje po pitanju prema ljubavi Gospodina Isusa Krista, Sina Božjeg. Nego mi trebamo tu osobu prigrliti i dati joj svu mogućnost da možda više upozna neke stvari, ali nikako stavljati barijeru između njega ako je on danas pojeo malo više, a vi malo manje, ili vi malo više, a on malo manje. Jer on možda danas radi cijeli dan na baušteli negdje, a vi danas ste cijeli dan u kući. Nije isto meni koji ću danas provesti dan u kući i mogu pojesti malo salate i onaj što je 12 sati na građevini. On mora pojesti možda meso, a on opet se zahvali Gospodinu Isusu Kristu, Sinu Božjem. I on je zahvalio se Gospodinu Isusu Kristu, Sinu Božjem. A vi ste danas sjedili, pojeli ste povrće, isto se zahvalili. Ali ako vi namećemo ili mi svi namećemo to neko svoje mišljenje i da bi, ajmo reći, nekakvu vrstu mišljenja ili zakona stavili drugoj osobi, da bi ga ne kažem osudili samo, nego smanjili njegovu vjeru na način da bi on mislio, pa možda sam zbilja pogriješio ili grijeh napravio. To je ona središte naših riječi, jer malo ovo duža tema da pričam, ali naše riječi zbilja su kao strijele mogu biti. I moramo paziti kada govorimo nekakve stvari. Zato se kaže, blagoslovite uvijek, svakodnevno, od 0 do 24 sata, kako bi se rekao, uvijek imajte i uvijek mislite na Gospodina Isusa Krista, Sina Božjeg, i blagoslovite svaku osobu. Jer naše riječi mogu biti koji strijela otrovna. Tako da ako kažete nekom, znaš, ti bi trebao ovako, pa ne smiješ raditi to, pa ne smiješ, pa ti radiš grijeh, to ne smijete nikad raditi. To je jedna vrsta osude, ali kad govorite takvim riječima drugoj osobi, ta osoba može shvatiti i misliti zbilja i povući se. Zapravo trebate reći, pa dobro ovo ono, znači uvijek prigrlite osobu. I to je na početku, kako je rečeno, slabog u vjeri prigrlite, ali ne da se prepirete o mišljenjima. Znači samo ga prigrlite. Možete imati različita mišljenja, jedna je ljubav, Gospodin Isus Krist, Sin Božji. I to je to. To je samo jedna istinska, prava, jedna jedina ljubav, Gospodin Isus Krist, Sin Božji. I to je to. Netko ovako jede, netko onako, ali imamo istu ljubav. Braćo i sestre. Evo, toliko od mene nisam dugo stavljao videa na YouTube, ali evo, to je jedno što sam htio reći i kao što rekoh vam, nemojte se bojati, otvorite svoja srca, budite uvijek otvoreni za svakog čovjeka i ja uvijek volim to reći ovako, kad idete ulicom, neznanac koji vas može pitati za pomoć, vam može, kako bi se rekao, poboljšati dan, vi mu možete onako pomoći, on će reći hvala vam ili bili blagoslovljeni. Jer znate onda zašto vam je ta osoba možda rekla? Ne zato što ste vi pomogli, nego zato što ste u trenutku tome je čovjek prošao koji vam je rekao samo jednu riječ da vas ozdravi. Osoba koja sjedne pored vas u autobusu,
u crkvi ili kafiću i bilo gdje vam može jednom riječju popraviti ili ozdraviti vaš dan ili ono što vas je mučilo. Mi to kao ljudi ne možemo znati, ali možemo to znati na način da ne smijemo nikad nikog osuđivati. Jer ta osoba upravo vas može vam pomoći jednom riječju. I mi nikad ne smijemo zbog tog nikad nikog suditi. Jer mi nismo tu da sudimo. Mi smo tu da pomažemo. I da ponizni budemo prema svakom. Nije na nama da ja govorim ti moraš ovako, ti bi trebao ovako, ti ćeš ovako, ti ćeš onako. Ti i ja i mi svi nemamo pravo suditi. Jer kao što rekao, u duboku temu kad bi se pričalo, to je neko bi rekao, nitko ne zna, ali kažemo ovako, da svi ćemo stati pred sudište Božje. Znači, da svi ćemo stati pred sudište Božje. Pa sad, mi možemo pričati što, kako i to, ali mi kao ljudi sada nemojmo suditi nikoga. Jer ja uvijek kažem, kako ću ja nekog suditi na takav način, a kad budem ja pitan zašto sam, kako ću onda ja odgovoriti? Da se nekad nakon pitam, pa onda razmišljam, pa čekaj, pa ja ću šutiti ako treba, samo da ne bih nešto pogrešno rekao, jer ne želim sebe dovesti da budem onaj koji će, kako bih rekao, nečije mišljenje promijeniti. Ne, ja ću šutiti, prihvatiti svako mišljenje kao što ću ja svoje mišljenje reći, pa ćemo se naći, ali isto nas ljubav veže, a to je Gospodin Isus Krist, Sin Božji. I evo, braćo, to je poslanica Rimljanima, poglavlje 14. Blagoslovljeni bili svi blagoslovljeni koji slušaju i hvala vam na slušanju. Evo, malo polako se opet ću aktivirati da malo pričam. I evo, nadasve, hvala Gospodinu Isusu Kristu, Sinu Božijem, hvala Duhu Svetome na nadahnuću i hvala Gospodinu Bogu Ocu Svemogućem na ljubavi, hvala Gospodinu Isusu Kristu, Sinu Božijem na ljubavi i hvala Duhu Svetom na nadahnuću koje dobijem ovako kad mogu ovako lijepo ispričati stvari. Znači, opet vam kažem, blagoslovljeni bili i uvijek upamtite, slabog u vjeri privilite, ali ne da se prepirete o mišljenju. Hvala vam i do sljedećeg slušanja.